Ja sam Željana Talijan, volonterka u Matici umirovljenika grada Rijeke. Matica umirovljenika grada Rijeke broji skoro 5000 članova i nije velika samo po broju članova, već i po programima i aktivnostima koje pruža. Svi ti programi i sve te aktivnosti obogaćene su prisutnošću raznih volontera, među kojima je najprisutnija, da kažem, naša Željana. Jednostavno našla sam se u sredini ljudi koji su spremni proveselit se i kvalitetno iskoristiti svoje slobodno vrijeme. Naravno da se možete učlaniti, sad ću vam dati odmah upisni list. A ako ste umirovljenik, reći ću vam zapravo i koje prednosti imate kad uđete u našu udrugu, gdje sve možete volontirati, koja savjetovališta vam nudimo i koje popuste imate. Željana je posebno aktivna među pikadisticama, među igračicama karata, a jedna od njenih aktivnosti s kojima je došla u Maticu su stilisti, odnosno radionice dekupaža i radionice slikanja. Zapravo nam je jako drago što je gospođa Željana evo nagrađena s tom nagradom, jer vidimo kako ona poticajno djeluje zapravo i za ostale članove i umirovljenike i kako zapravo pokazuje kako svoje vrijeme u mirovini se može iskoristiti i na jedan koristan način, a opet da je to i zabavno, jer upoznajete druge osobe koje su također zainteresirane za slične stvari kao i vi, družite se s njima i nekako zaboravite na brige, tako da preporučujemo svim starijima zapravo da se uključe u volontiranje i da dođu u Maticu umirovljenika. Znači, ono što bi posebno istaknuo je njena motivacija u pristupu poslu, odnosno angažiranju dodatnih volontera. Njen stav, ništa nije izgubljeno, možemo ponovo probati, ajde, bit će. Volontiram uglavnom zato što se nalazim sretna u tom svom poslu koji obavljam. I pored svega srećem nove ljude, nova poznanstva i činim svoj život interesantnim i sebi i drugima. Jer imam jedno geslo, dobro je činiti dobro. Bravo! Bravo.